Analizirajući obećanja vladajućeg režima, novinar Milojko Pantić je u svojoj kolumni rekao da je Aleksandar Vučić Srbima obećao ulazak u Evropsku uniju do 2020. a međunarodnim faktorima da će rešiti problem Kosova. Danas, 2021. godine, prema rečima Pantića, Srbija ne samo da je svemirski daleko od Evropske unije, već je zvanično najsiromašnija i najkorumpiranija zemlja Evrope. On je dodao da što se Kosova tiče, građani Srbije su bili i ostali taoci bivše južne pokrajine, zahvaljujući nacionalistički orijentisanim političarima i na vlasti i u opoziciji. Zamolili smo Milojka Pantića da prokomentariše dijalog koji se vodi oko Kosova i iznese svoja očekivanja u vezi sa razrešenjem ovog pitanja. Prvo i osnovno, Kosovo se nije odcepilo od Srbije. Kosovo su političari na vlasti od Miloševića do današnjih dana amputirali od Srbije da bi mogli da pred svetom i međunarodnom zajednicom urliču od bolova, fantomskih bolova, jer kad se nešto amputira ostaje fantomski bol, osjećate, ako vam odseku nogu, osjećate kao da imate nogu dugo vremena. Tako da, a pred našim svetom u Srbiji, da mogu da pljačkaju građane Srbije, jer samo oni znaju, ti političari, kome i koliko daju novca na Kosovu kao pomoć, navodnu pomoć Srbima. Tu je tipičan primjer ta finansiranje te 600 miliona eura godišnje Srbija izdvaja za pomoć Srbima na Kosovu, a tu najveći deo odlazi Srpskoj listi i Severne Mitrovice. A mi, građani, nemamo pojma kome se daje taj novac. Oni to vode kao pomoć za nacionalnu, kako kažu, bezbednost Srba na Kosovu. I to je jedna od pljački koja će, kad ova vlast padne, da se otkrije, i mi ćemo svi da se hvatamo za glavu koliko je novca iz budžeta koji punimo mi, građani Srbije, otišlo na Kosovo, a u stvari izabranim ljudima ove vlasti. To je isto tako i dokaz da oni su ušli na Kosovo, ti Srbi, srpske liste su ušli u vladu, u parlament Kosova, dakle Kosovo je priznato, de facto priznato kao država, a naš diktator priča kako nikad neće priznati, pa i ne treba da potpišeš ništa, jer si priznao već, postoji granica. Ti ne možeš da uđeš na tu teritoriju bez njihove dozvole. Prema tome, Kosovo je priznato i mi moramo jednom da se pomirimo sa tom činjenicom da je Kosovo posebna država. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković je izjavio da je rebalansom budžeta Srbija izdvojila 4 milijarde dinara za pomoć srpskom narodu na Kosovu i Metohiji i naveo da su ta sredstva namenjena za finansijsku pomoć građanima, ali i za kapitalne projekte, kao što su izgradnja novih bolnica, vrtića, zgrade univerziteta u Kosovskoj Mitrovici. Legendarni sportski komentator Milojko Pantić je mišljenja da najveći deo od 600 miliona evra koje na godišnjem nivou Srbija izdvaja za pomoć Srbima na Kosovu odlazi ljudima bliskim srpskim vlastima iz ove pokrajine, a kao dokaz da je Kosovo već priznato kao nezavisna država, Pantić navodi činjenicu da ni predsjednik Vučić ne može da uđe na teritoriju Kosova bez odobrenja kosovskih vlasti.